Na teritoriji Pirota menja se više od 6.000 svetiljki u sistemu javne rasvete kroz projekat javno-privatnog partnerstva. Partner gradskoj upravi je firma Emporio Team. Ovaj proces prate brojne kritike, ali i pohvale. Građani su u prvi mah kritikovali kvalitet osvetljenja. Mislim da su građani shvatili da je ovo sistem drugog formata, znači drugi pristup javnoj rasveti. Znači, to je LED rasveta koja se koncentriše samo na javne površine. Kvalitet rasvete se definiše, znači, određenim merenjima, tako da smo imali od strane privatnog partnera i ta merenja, pa smo čak imali posljedicu da privatni partner kao stav svoje nedobre volje, kao pozitivan stav prema celom partnerstvu, u delu, znači, grada, čak samo inicijalno promeni svetiljke, to je znači od knjaza Miloša tamo negde do ulice Nikole Pašića. Druga primetba odnosila se na neadekvatnu pokrivenost. Zato je gradska uprava u saradnji sa privatnim partnerom u okviru zakonskih i tehničkih mogućnosti pronašla rešenje da se dodaju svetiljke u samom gradu i naseljima na obodu Pirota. Mi se nadamo da ćemo taj postupak, da će privatni partner taj postupak što pre završiti. I posledica tog postupka jeste da ćemo određeni broj seoskih naselja u ovom trenutku ostaviti, ostaće postojeći sistem sa živom i sa natrijumom, zato što tu količinu koja je bila predviđena za ugradnje u njima ubacujemo u grad i u prigradska naselja, da određena seoska naselja, ne znamo tačan broj, ostavimo van ovog javnog ugovora sa idejom da negde sa novim budžetom, sa prolećem, krenemo u realizaciju LED rasvete i u tim selima. Privatni partner ima obavezu da uloži svoje sredstva i opremu i da održava sistem u periodu od 12 godina. Novim sistemom javne rasvete, baziranom na LED osvetljenju, anuliraće se troškovi koje bi grad imao zbog poskupljenja cene struje.